Mi smo željeli pokazati taj fini susret islama s ovom kulturnom geografijom. Beograd je sanduk do sanduka, ali kad je Bosna ima atribute za modernu. Da li se išta u percepciji Bosne, u tim stereotipima bosanskoj ženi promijenilo i neka se Evropa u tome ogleda? To je bio jedini primjer Bauhaus arhitekture na ovim prostorima, izvorno sagrađen 31. godine. Ona je srušena početkom 90. Ja ću plat red je tako u čaršiji, ja odem da platim kaj je meho. E onda i kompot.